Na osnovu informacija sa sajta turističke organizacije opštine Inđija, do kraja godine ostala je još jedna manifestacija, naše i to novogodišnje sokače, a onda do maja, do sajma vina, pauza. Inače, turistička ponuda opštine sastoji se od manifestacija i destinacija. Na spisku turističke organizacije je 19 manifestacija. Pored pomenutih, tu su još kulturne manifestacije, majski susreti, dečijih pozorišnih predstava i noć muzeja. U maju je i Zlatni kotlić u čardi Mike Alasa, etnofestival za duhove, motofest sredinom juna, a 29. juna je Dan Dunava u Beški, ekološko-turistička manifestacija. U julu se organizuju dve umetničke manifestacije, pesnička i likovna kolonija u Krčedinu i Scena Fest u Inđiji. U avgustu se organizuje čak 5 manifestacija, doček Dunavske regate u Starom Slankamenu, Inđijska gitarijada, Pudarski dani u Slankamenačkim vinogradima, Dani breskve u Novom Slankamenu i Beščanska gitarijada. Maradička jesen i Dani meda su u septembru, a džez festival se realizuje u oktobru. Kako nam u predstojećoj godini sledi štednja, ostaje nam nada da će sve ove manifestacije bar preživeti, jer za događaje su potrebna ulaganja da bi bar neko nešto zaradio. Destinacije također traže pare, i to investicione. Dunav, jezera, salaši, biciklističke i pešačke staze, kulturno-istorijski spomenici. Najvažnije su destinacije koje mogu privući turiste. A već pomenuta pauza do maja može poslužiti za strateško promišljanje i planiranje kako sa raspoloživim sredstvima najefikasnije iskoristiti miks turističkih manifestacija i destinacija.